Vladimir Karamurza je dugogodišnji saradnik i protože opozicionog lidera Borisa Nemcova i lider diplomatskih napora ka usvajanju akta Magnitski koji kažnjava kršioce ljudskih prava, a koje su usvojile Sjedinjene Države, Evropska unija, Kanada i Velika Britanija. Pokojni senator John McCain ga je smatrao najefikasnijim aktivistom u procesu donošenja akta Magnitski, dok ga je senator Cardin nazvao hrabrim borcem za univerzalna ljudska prava. Agenda koja nije odgovarala Putinovom režimu je dovela i do toga da je ruska obavještajna služba dva puta pokušala otrovati Karamirzu. On je uhapšen u aprilu mjesecu tokom prosvjeda protiv rata u Ukrajini i protiv njega su podignute tri optužnice, uključujući i veleizdaju. Njegova supruga Evgenija Karamurza, međutim, u intervju za Glas Amerike se fokusira na širi problem, kako ga naziva, ruskog diktatorijata i kaže da je njen suprug samo jedan od mnogih političkih zatvorenika, ali i nudi sugestije za trajna rješenja. The scale of repression in Russia is massive. Stupanj represije u Rusiji je ogroman i svaki dan postaje sve gori. Organizacije za ljudska prava koje prate političke progone u Rusiji izvještavaju o alarmantnim brojevima. Situacija se osobito pogoršala nakon invazije na Ukrajinu. Od februara mjeseca 20.000 ljudi je uhapšeno arbitrarno. Njih 19.500 je uhapšeno zbog toga što se protive ratu protiv Ukrajine. Skoro 400 prosvjednika se krivično goni. Mnogo izvještaja o mučenju, silovanju, kaznenoj psihijatriji i drugim vidovima zlostavljanja i nasilnih metoda koje se koriste protiv prosvjednika. Vladimir je samo jedan od mnogih koji je uhapšen i optužen po novom zakonu koji je donesen početkom marta samo nekoliko dana nakon invazije. Taj zakon propisuje krivično gonjenje onih koji šire informacije o djelima ruske vojske na teritoriji Ukrajine. Ukoliko širite informacije o ratnim zločinima koje čini ruska vojska ili o ruskoj vladi koja naređuje ovu agresiju protiv Ukrajine, možete biti krivično gonjeni i osuđeni na 15 godina zatvora. Nekoliko ljudi je već bilo osuđeno. My husband has been charged. Moj suprug je nakon hapšenja bio prvo optužen za širenje takozvanih lažnih vijesti o djelovanju ruskih snaga u Ukrajini, a potom da je organizovao događaj podrške političkim zatvorenicima u centru Saharov u oktobru 2021. godine. Na jesen je optužen za veleizdaju u vezi sa tri javna obraćanja NATO, Helsinškom komitetu i Američkom kongresu. U tim obraćanjima je on govorio o masovnoj političkoj represiji u Rusiji, efektima propagande i potrebi da joj se suprotstavi na način da se ruskom narodu pruži prilika da imaju pristup objektivnim i tačnim informacijama i o neustavnosti takozvanog ustavnog referenduma koji je Putinu praktično dozvolio da postane car. Bazirano na ovim javnim obraćanjima koje se mogu naći online, Vladimir je optužen za veleizdaju i sada se suočava sa 24 godine strogog zatvora. Na pitanje što Zapad može da učini da pomogne političkim zatvorenicima u Rusiji, sada kada su napori fokusirani na odgovor na Putinovu agresiju protiv Ukrajine, Evgenija Karamurza odgovara. It is crucial to understand. Od ključnog je značaja razumjeti da je jedini način da Rusija bude u miru sama sa sobom i sa svojim susjedima je da Rusija postane demokratska. Da bi se to dogodilo, mora doći do kolapsa ovog gotovo totalitarnog režima i treba učiniti sve što je moguće da se to što prije desi. Ja smatram da postoje tri stvari koje treba učiniti da bi do toga došlo. Prvo, Ukrajina treba da dobije ovaj rat i to da ga dobije pod vlastitim uvjetima. To znači da svaki ruski vojnik mora napustiti ukrajinsku teritoriju, uključujući i okupirane teritorije. Više ne smije biti kompromisa sa diktatorom. Udovoljavanje diktatoru nema efekta što je cijeli svijet imao priliku da vidi u 22 godine Putinove vladavine. Vladimiru Putinu se udovoljavalo 22 godine, on je izvršio invaziju Gruzije, on je vodio rat u Čečeniji, on je anektirao Krim, on je bombardovao Siriju dok je u isto vrijeme nasilno gušio prosvjede u Rusiji. Sve je to uradio bez ozbiljnih posljedica, ni za sebe, niti za režim koji je izgradio vertikalu moći. Drugi faktor su sankcije koje moraju postati snažnije, dublje i šire, i ne samo ekonomske sankcije. Sigurna sam da će ograničenja cijena ruske nafte i gasa vrlo brzo pokazati rezultate, kao i druge sankcije koje će osakatiti rusku ekonomiju i tako onemogućiti ratove. Potrebno je također uspostaviti individualne sankcije, takozvane Magnitski sankcije koje je do sada prihvatilo 36 zemalja. Te sankcije omogućavaju ne samo da se zamrzne imovina zvaničnika i oligarha Putinovog režima koji kontinuirano kradu od ruskih poreskih obveznika i to kriju u zapadnim bankama, nego one šalju i snažnu poruku solidarnosti ruskom civilnom društvu koje protestuje protiv rata. I to je treći faktor podrške ruskom civilnom društvu
koji jako dobro zna šta se dešava i nastavlja da protestuje često rizikujući vlastitu slobodu i vlastite živote.